Ovogodišnje izdanje turnira iz kalendara ITF-a do 18 godina izazvalo je veliko interesovanje kada je u pitanju muška konkurencija, a priliku za dokazivanje dobio veliki broj crnogorskih tenisera. Kod dama je situacija bila nešto drukčija jer su se odmah odvojile igračice sa boljim rejtingom, istakao je glavni sudija Vladimir Kajić. Posle 15 godina mog učestvovanja kao sudija na turnirima u Crnoj Gori, ovaj put u muškoj konkurenciji uz učešće veoma, veoma dobrih crnogorskih igrača, turnir je bio na prilično visokom nivou, za razliku od turnira u konkurenciji devojčica, gde su falile i dobre igračice, a i igračice iz Crne Gore. Vidimo dakle da su u finalu dvije djevojke koje su bile i prve nositeljke. Jeste, nekako konkurencija nije bila takva kao prošlih godina. Napravio se neki razlaz između dobrih igrača, srednjih i loših. Tako da se nadam da će sljedeći turnir doneti malo veću konkurenciju među devojčicama. Tenis Evropa i ITF su posle dugo godina počeli da nalaze zajednički jezik, tako da su igračima koji su visoko plasirani u konkurenciji do 14 ili 16 godina omogućene brojne povlastice ako žele da igraju više i ozbiljnije kategorije. Iduće sedmice igraće se tenis na terenima pod Notrebjese. Priliku da pokažu umijeće imaće igrači i igračice do 14 godina, a turnir je iz kalendara Tenis Europa.